U vijestima u pola sedam. Pogledajte kako pri odlaska na odmor poslanici ocjenjuju sopstveni učinak, a šta o tome kažu građani. Zašto jedan od lidera Demokratskog fronta Nebojša Medojević optužuje vrh vlasti za pranje novca u slučajevima Klap i Vardar. Pratimo reakcije nakon pogibije hrvatskog vojnika u Afganistanu i pojavljivanja Ramuša Haradinaja u specijalnom tužilaštvu za ratne zločine OVK u Hagu. O ovim i ostalim temama više u pola sedam.